spomenuli Dragana Spasojevića. On je bio komandir policije u Zvorniku, je li tako? Tako je. A vi ste bili njegov zamjenik? Da. Da li vam je poznato da je Dragan Spasojević učestvovao u nekom zločinu nad muslimanima? Bilo kojim civilima, vojnicima, policajcima? Nije mi poznato. A da li ste u vaši odnosi sa Draganom Spasojevićem bili korektni? Vrlo korektni i profesionalni. I imali ste dobro mišljenje o njemu, je li? Pa uglavnom. Dobro. E pa evo, pozdravio vas Dragan Spasojević i poslao mi svoju izjavu u kojoj se on izjašnjava o onim ispitivanjima. Tužilaštvo. Predsjedavajući sudija, samo trenutak, gospodine tužioče, izvolite, tužilac Diterter. Prvi komentar gospodina Šešelja u potpunosti neprimeren. Mislim na to šta bi gospodin Dragan Spasojević mogao da kaže svedoku. Što se ostalog tiče, preko toga prelazim. Šešelj. Predsjedavajući, možete da nastavite, gospodine Šešelj. Ja uopšte ne razumijem tu primedbu šta bi Dragan Spasojević mogao da kaže svedoku. Ja ovdje imam izjavu Dragana Spasojevića i hoću da je pokažem svedoku, da se stavi na grafoskop. Pokušao sam da obezbedim fotokopiranje, međutim u pauzi je bio zauzet fotokopir aparat. I to nije bilo moguće. Jeste već kopirali? Jeste podelili? Ako ste podelili, odlično, to je oznaka 1/1. Odlično, znači uspjelo je. Ja sam mislio da će biti problema oko fotokopiranja. Molim vas da stavite na grafoskop izjavu Dragana Spasojevića, pa da vidimo šta on ovdje kaže. On ovdje navodi da vas lično poznajete, da vas lično poznaje, zna da ste radili u Beogradu, da ste došli u Zvornik i onda nas interesuje šta on ovdje izjavljuje, šta ste vi radili u Zvorniku. Jeste postavili? Ja i ne vidim. Aha. Kaže Dragan Spasojević za vas. U Zvorniku je radio na okupljanju aktivnog i rezervnog sastava policije muslimanske veroispovesti i pripremao formiranje muslimanskog MUP-a. Ostvario je blisku saradnju sa izvesnim Hajrom, koji je poslat iz vrha SDA da formira muslimanske teritorijalne jedinice i da ih vojno obučava i naoružava. Da li je ovo tačno? Nije tačno. A vi ste sami izjavili da su u policijskoj stanici dva puta držani sastanci kriznog štaba jedne političke partije, Stranke demokratske akcije, koja je okupljala muslimane. I da ste vi prisustvovali tim sastancima. Je li to tačno? To je tačno. E, dobro. Kaže dalje Spasojević, Asim Alić se aktivno uključuje ubacivanje članova paravojne jedinice Patriotske lige u rezervni sastav policije MUP-a Bosne i Hercegovine. I tako regularnim kanalima naoružava jedinice Patriotske lige. Da li je ovo tačno? Nije tačno. A ko je, gospodine Aliću, neposredno uoči sukoba podelio muslimanskom stanovništvu kompletno naoružanje iz policijske stanice Zvornik? To naoružanje je narod provalio u magazine i pokupio ga sam. Sam ga pokupio? Dakle. I dobro se naoružao? Pa nije tu bilo bog zna kakvog naoružanja. Pa bilo je nekoliko stotina automatskih pušaka. Prevodio je cilj upozno male govornike da imaju u vidu potrebe simultanog prevođenja i da prave kraću pauzu između pitanja i odgovora. Hvala. Šta rekao ste? To je podatak, nije tačan uopšte. Koliko je bilo automatskih pušaka? Prethodno je pozvao sav rezervni sastav policije koji je se odražavao 50% Srba, 50% muslimana. I oni su naoružani tim naoružanjem i oni su bili naši rezervni policajci. Jer u našim magazinima se moglo nalaziti samo određen broj policajaca oružja koje duži aktivna policija i isto toliko rezervna. Nisu imali neki rezervi više. I kad je, kako vi kažete, narod ovalio u magazin, koliko je tamo zatekao pušaka? Vrlo mali broj. Malo pušaka? Da. Aha.
Ovde kaže Spasojević za vas u oktobru 1991. godine učestvuje u formiranju prve jedinice Patriotske lige u selu Goduš, gde i danas postoji spomenik kao sećanje na taj događaj. Da li je ovo istina? Ovo uopšte nije tačno. Ja sam u oktobru prešao u Zvornik da radim, ovde kaže prije 7 meseci. Molim vas, ovde stoji u oktobru 1991. To je prvi, drugi, treći, četvrti, peti pasus na prvoj strani. A ja sam tek u oktobru 1991. prešao iz Beograda u Zvornik da radim, tako da nisam ni znao ni prilike, ni mjesto, ni ljude, ništa. Kako sam ja to mogu da organizujem i da formiram? Uopšte nije tačno. On ne kaže da ste vi organizovali, nego ste učestvovali u formiranju. Nito nije tačno. A da li tamo i danas postoji spomenik koji podsjeća na taj događaj? Tamo na ulazu u selo Goduž postoji jedna tabla na kojoj piše da su mještani sela Goduž pružili prvi otpor agresoru. To nije spomenik. A kad su pružili taj otpor? Ne znam tačan datum, ali znam da je bilo gore nekakvog puškaranja po Majevici. Kakvog puškaranja po Majevici, gospodine Pavlić? Pa znam da... Nemojte. Kako puškaranje po Majevici pre sukoba u Zvorniku? Nije ništa bilo tamo. Pa eto onda vi bolje znate ljudi. Pa znam. I sam ja to proučavao. Vas nisu dobro pripremili za svedočenje. Ali ja sam tamo bio. Gospodine Aliću, ovaj sljedeći pasus što ste vi pokušali da netačno interpretirate, ne odnosi se na vas, nego stoji. 7 meseci pre izbijanja sukoba postrojili su jedinicu Patriotske lige sa oko 150 članova sa kompletnom pešadijskom opremom, odela, šlemovi, panciri, automatsko naoružanje. Ovaj događaj je izazvao reakciju Srba koji su počeli da se naoružavaju zbog lošeg iskustva sa muslimanima iz Drugog svjetskog rata. Je li ovo tačno? Nije tačno. Nije, dobro. Da li je tačno da je nakon donošenja Kutiljerovog plana 23. marta 1992. Momčilo Mandić poslao zvaničnu depešu u kojoj je tražio da se radnici MUP-a, Zvornik, izjasne kojoj strani žele da se priklone. Da li je to tačno? Nije to tako pisalo. Nego? Mi smo dobili depešu iz Republičkog sekretarijata unutrašnjih poslova tada da se javimo na jedan miting u Sarajevu i da izjavimo svoju odlučnost u jedinstvenoj policiji. Da damo podršku jedinstvenoj policiji Bosne i Hercegovine. I tada su otišli samo muslimanski policajci, je li tako? Tako je. Ali to je nešto drugo. Da li vi znate za depešu Momčila Mandića? Znam za depešu Momčila Mandića. U njoj je pisalo da sve vrijednosti, oduzete stvari koje se nalaze po stanicama javne bezbjednosti, da se to preda tadašnjem republičkom MUP-u, što smo mi učinili. A ne znate za ovo drugo? Ne znam. A da li ste prisustvovali sastanku kolegijuma? Da. I dogovorili se o pristupanju podeli MUP-a u kadrovskom i materijalnom smislu? Tog dogovora nije bilo. Evo kaže Dragan Spasojević da je bilo tog dogovora i da ste i vi prisustvovali. Može Dragan da priča šta hoće, ali ja tvrdim jedno i to je, ovo što tvrdim to je tačno. Dobro, ali i ono što tvrdi Dragan Spasojević i to je tačno. Pa ovdje, kad ga pozovete, neka to potvrdi ovdje. On će to potvrditi ovdje, naravno. On je već svedočio u nekim predmetima, sarađuje sa tužilaštvom, svedočit će i kod mene kao svedok odbrane. Švino. Prema tome, nema tu problema. Sudac Harhof, gospodine Šešelj, i ponovno. Oprostite da vas ponovno moramo moliti, vas obojicu, da usporite. Gospodine svjedoče, pogledajte ekran pred sobom, vidjet ćete na njemu kursor i primijetit ćete da se on zaustavlja.